Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas ću vam govoriti o putu do EU članstva druge ostrvske države, druge ostrvske mediteranske države članice Evropske unije, Malte. Dakle, sećate se, prethodne dve tribine smo govorili o Kipru i o svim specifičnostima tog ostrva. Danas će tema biti, kažem, drugo mediteransko ostrvo, koje je po veličini čak manje od Kipra, a možete da se setite eventualno da sam govorila o tome da je Kipar prilično mali i po površini i po broju stanovnika. Malta je dakle najmanja država članica Evropske unije i po površini i po broju stanovnika. Na tom mestu je pretekla, da kažem, dugogodišnjeg lidera na začelju, Luksemburg, koji je bio nekoliko decenija najmanja država članica. Dakle, od 2004. godine Malta je ta najmanja država članica Evropske unije. Vidjet ćete da Malta zapravo nema previše sličnosti sa Kiprom, odnosno njen put nema previše sličnosti sa Kiprom, posebno zato što Malta nema nekih, odnosno nikakvih političkih konflikata, istorijskih političkih konflikata, tako da samim tim očekujemo da je njen put ka članstvu bio dosta lakši. Pritom videli smo da je, što se tiče prilagođavanja standardima, put Kipra bio, da kažemo, prilično lak, ako uzmemo za primjer druge države centralne i istočne Evrope koje su imale prilično mučnu tu tranziciju iz postkomunizma u liberalnu demokratiju. Dakle, Malta će biti posvećena samo jedna tribina, a ne dve, upravo zato što nema nikakvih dodatnih napetosti, da kažem, oko tog ostrva, već vidjet ćete, to je jedna vrlo simpatična priča o jednoj male državi, malom ostrovu koje je prilično uspešno se integrisalo u evropsku porodicu. Počet ćemo od istorije, dakle, ona je postala britanska kolonija 1813. godine i pritom je imala dvostruku ulogu. Bila je usputna stanica za brodove i sedište britanske mediteranske flote. Tokom Drugog svjetskog rata, pod opsadom sila Osovine, ona je vrlo bila važna saveznička baza za operacije koje su se izvodile u Severnoj Africi i na Mediteranu. Britanski parlament je 1964. godine usvojio zakon o nezavisnosti Malte, dajući joj nezavisnost formalnu od Ujedinjenog kraljevstva pod Elizabetom II. Kao kraljicom. Dakle, u tom trenutku, od 1964. godine, Malta je bila monarhija, država na čijem čelu je bila britanska kraljica. 1970. godina kasnije, 1974. godine, Malta je donela novi ustav po kome je ona promenila svoj oblik uređenja i postala republika, što je ostala do dana današnjeg. Britanci su bili samo posljednji u nizu tih stranih osvajača, odnosno guvernera ovim arhipelagom, mediteranskim arhipelagom, one koji su bili također guverneri ovog ostrva, bili su i Napoleonova Francuska, zatim vitezovi Svetog Jovana, Normani, Arapsko carstvo i mnogi drugi osvajači. Zato je na ostrvu prisutna je mešavina kultura, posebno iz Evrope, ali i sa Bliskog istoka. Dakle, sa Bliskog istoka i iz azijskog dela i iz afričkog dela. Geografski se Malta nalazi na ivici dva sveta. To je arhipelag koji se nalazi u centralnom Mediteranu, u njegovom istočnom basenu, odnosno oko 80 km od južne Italije preko Malteškog kanala. Među silnim tim ostrvcima koja čine ovaj arhipelag, samo tri su naseljena, to su Malta, Gozo i Komino. I odmah nakon sticanja nezavisnosti, Malta je postala članica Ujedinjenih nacija. Nakon sticanja nezavisnosti nije odmah bilo, dakle, govorimo o 1964. godini, već postoji Evropska ekonomska zajednica, nije bilo sasvim izvesno da će nova nastala država izabrati da se pridruži evropskoj porodici, odnosno Savezu liberalnih nacija.
Tokom četiri decenije koje su protekle između njene samostalnosti i na trenutka kada je postala članica, malteške vlade su, da kažem, eksperimentisale, istraživale i mnoge opcije, među kojima je čak bila aktuelna i saradnja sa njenim južnim afričkim susedima, koji su uglavnom države koje su uglavnom resursima bogate, ali koje imaju vrlo izraženu autoritarnu tradiciju, misli se prvenstveno na Libiju i na ostale države Severne Afrike, a posebno kada se radi o Libiji, vrlo su bile bliske veze između Republike Malte i libijske džamahirije. Takođe, u tom eksperimentisanju tokom ove četiri decenije bilo je i razgovora o pridruživanju Malte Arapskoj ligi. Dakle, ovo samo da bi dočarala koliko je zapravo Malta nije suštinski i nužno usmerena ka evropskoj porodici. Isto kao i Kipar. Znači, Kipar je čak još udaljeniji od evropskog tla, pa onda ima još jače te, da kažemo, utice sa azijskog kontinenta. Ovde su utice i sa azijskog i sa afričkog kontinenta izraženi. Da se vratimo na odnos sa Libijom. Ostaci tog intenzivnog odnosa, bilateralnih odnosa između Malte i Libije se mogu vidjeti i danas na ostrvu. Jedno od svedočanstava tog odnosa jeste i takozvani Gadafijev vrt koji se nalazi na ostrvu. To je javni prostor koji je Gadafi zvanično otvorio tokom svoje posete 1984. godine, a koji je 2016. preimenovan u Mediteranski vrt. Razlozi za preimenovanje su, da kažem, prilično očigledni, zato što je u tom trenutku već Gadafi bio osvedočeni autokrata iz perspektive evropske civilizacije, odnosno demokratske civilizacije, ne samo evropske. Dakle, rekla sam već da je Republika Malta najmanja država članica Evropske unije. Ta njena veličina je takva da tri ostrva koja su naseljena su upola manja od ostrva Man. To je ono ostrvo koje se nalazi između ostrva gde je Ujedinjeno kraljevstvo i ostrva gde je Republika Irska. I ima populaciju veličine grada Bristola. Dakle, u tim kategorijama govorimo je veličina cijelog malteškog arhipelaga. Postala je država članica Evropske unije 2004. u takozvanom petom velikom proširenju, ali su ti temelji odnosa sa evropskom porodicom naroda započeli još 1970. godine, kada je Malta potpisala sporazum o pridruživanju sa Evropskom ekonomskom zajednicom. Taj sporazum o pridruživanju poziva na stvaranje carinske unije zasnovane na slobodnoj trgovini između Malte i Evropske ekonomske zajednice. Dakle, u sličnom periodu su i Malta i Kipar uspostavili bliže odnose sa Evropskom ekonomskom zajednicom, dakle, u otprilike oko 70. godina prošlog veka. Vlada premijera Feneka Adamija iz 1987. godine je bila ta vlada koja je napravila taj ključni korak ka predavanju kandidature. Odnosno, to je vlada koja je izvršila pritisak ka konačnom predavanju malteške kandidature za članstvo u Evropskoj zajednici. Taj formalni zahtev Malta je predala u julu 1990. godine, nakon čega je usledilo pozitivno mišljenje komisije tri godine kasnije, dakle juna 1993. godine. Međutim, ta njena kandidatura, odnosno aplikacija, je privremeno zaustavljena 1996. godine. Zašto je zaustavljena? Zato što je na izborima izabrana druga vlada, vlada koju su činile druge političke opcije, koja nije želela da nastavi sa tim procesom pridruživanja Malte Evropskoj uniji. To je dalje vodilo, dakle, nekom, da kažem, malo drugačijem razvoju događaja nego što je bila situacija sa Kiprom. Recimo da je upravo zbog ovoga, da kažem, skretanja sa puta, odnosno odbijanja da se pogura dalje članstvo Unije, može da se uporedi Malta sa Slovačkom. Dakle, nije bila nedemokratska vlada, ali prosto to je bila vlada koja nije želela da nastavi dalje. Zato je Malta na kraju ušla u onaj drugi krug
država koje su u drugoj turi, da kažem, otvorile pregovore o članstvu, a jako je po kriterijumima bila u kategoriji da mogla da započne i 98. Dakle, nije mogla da čeka 2000. godinu. Dakle, da se vratimo na ovu vladu koju su činili laboristi. Dakle, laboristi su sprečili dalje, pokušali da spreče dalje članstvo Malte. U 1997. godine ta laboristička vlada je saopštila ipak želju da zahteva što bliskije odnose sa Evropskom unijom, onoliko koliko je to kompatibilno sa posebnim ekonomskim i geopolitičkim okolnostima i imajući u vidu pravne tekovine Unije i uopšte njen okvir delovanja. Sa tim u vezi je Evropska komisija naredne godine, dakle 1998. Predstavila akcioni plan Savetu ministara, akcioni plan za odnose sa Republikom Maltom. I taj plan je obuhvatao oblasti slobodne trgovine, kao i poboljšanu saradnju sa Maltom. 1998. godine su održani novi izbori na kojima je ponovo se vratila, dakle, nacionalna partija na vlast i malteška vlada, nova malteška vlada, je obavestila Savet Evropske unije o svojoj želji da ponovo aktivira svoju molbu, odnosno kandidaturu za članstvo u Evropskoj uniji. Tako su formalni pregovori o članstvu započeli 2000. godine i završeni su za nepune dvije godine, dakle na samitu u Kopenhagenu, kada je Malta pozvana da se pridruži zvanično Uniji tokom 2004. godine. Kao i u većini država koje su postale članice u tom petom velikom proširenju, i na Malti je održan referendum o pristupanju. Taj referendum je održan 8. marta 2003. godine i na njemu je 54% Maltežana se izjasnilo za pristupanje. Ova brojka je najmanja u procentualnom smislu u odnosu na svih 9 država koje su održale referendume o pristupanju, s tim što je na Malti zabeležen najveći procenat izlaznosti. Dakle, 91% stanovnika Malte je izašao na taj referendum i 54% je glasalo za. Dakle, odluka je prošla, ali govori da Malta ipak nije, odnosno njeni stanovnici nisu bili baš najoduševljeniji činjenicom da ulaze u evropsku porodicu. Osnovni razlog za to je višedecenijska izolovanost ostrva, izolovanost od ostalog dela Kopra. Dakle, nije činjenica da su oni, nije ta činjenica da su stanovništvo bilo sumnjičavo prema tome šta će to doneti. Prosto dugogodišnja izolovanost je bila glavni razlog zašto su građani Malte baš tako odgovorili na ovom referendumu. I vidjet ćete kasnije kako su godine prolazile, tako su se stanovnici Malte sve više osjećali za pro-EU. Dakle, rapidno je rastao taj procenat Maltežana koji danas podržavaju članstvo njihove države u Evropskoj uniji. Dakle, potpisivanja ugovora o pristupanju aprila 2003. godine, Malta se, kažem, pridružila 1. maja 2004. kada i ostalih 9 država centralne i istočne Evrope plus ostrvo Kipar. Fenik Adami, koga sam pominjala malo pre, da je bio 87. godine, da je bio na čelu vlade koja je pogurala predavanje kandidature, je bio i 2002. godine ponovo premijer kada je država završila pregovore o članstvu. I on je tada, 2002. godine, izjavio da je stav Malte o članstvu bio konstantan duži niz godina i da je on sam još 88. godine gurao da to pitanje bude u vrhu državne agende, što je, kažem, na kraju realizovano 2 godine nakon toga, da je predata kandidatura 90. godine. Krajem 2002. godine, dakle kad su završeni pregovori, zemlja je završila, odnosno zatvorila većinu, odnosno skoro sva pregovaračka poglavlja. Ostala su samo 2 koje su imala još neke delove koji nisu bili ispregovarani do kraja. To su poglavlja koja se odnose na životnu sredinu i na konkurenciju. Ako bismo opisali kako je izgledala ekonomija Malte pre nego što je postala članica, ona je imala malo
domaće proizvodnje. Uvoz je bio više od četvrtine veći od izvoza, a atrakcije zemlje su bile uglavnom geografske i klimatske. Članstvo u EU, izgledano iz perspektive takve jedne države, bi značajno poboljšalo, i na kraju je značajno i poboljšalo, pružanje usluga, povećalo privlačnost za investicije i to je zapravo ono što bi najviše odgovaralo jednoj takvoj maloj, modernoj, otvorenoj ekonomiji kakva je Republika Malta. Malta je bila u potpunosti spremna da preuzme sve obaveze u okviru zajedničke spoljne i bezbednosne politike. Zašto naglašavam baš ovu politiku? Zato što, a pritom ovaj period kada, koji nema veze sa sankcijama Ruskoj federaciji, Ustav iz 87. godine, Ustav u Malteškom iz 87. godine, piše da je Malta vojno-neutralna država. To bi je mogao da bude problem da Malta sprovodi zajedničku spoljnu bezbednosnu politiku. Međutim, Malta je imala konsenzus da želi u potpunosti da sprovodi spoljnu bezbednosnu politiku EU, bez obzira na činjenicu da je izjašnjena kao vojno-neutralna država u svom, da kažem, da tada poslednjem ustavu. Ono što su bila neočekivano sporna pitanja tokom pregovora o članstvu, neočekivano sporna, ne kažem, zato što to nisu pitanja koje su u drugim državama koje su pregovarale bila sporna, jeste pitanja koje se odnose na lov divljih životinja i na postavljanje zamki za ptice i za divlje životinje. To je nešto što EU ima vrlo stroge propise i što ne dopušta, a ti lobiji za lov domaćih životinja, divljih životinja i postavljanje zamki za ptice i za divlje životinje su vrlo bili moćni u tom tokom decenija. Dakle, to im je bio i hobi, i zadovoljstvo, i prosto svaki Maltežan je skoro imao istorijat porodičnog lova i postavljanja zamki. Pa je bilo jako teško napraviti kompromis takav da se primene ti strogi zakoni i da se utiša uticaj tog moćnog lobija. Na kraju se to postiglo tako, naravno postigla se usklađenost sa Kijem, ali je Malta dobila prelazni period kada je reč o ovoj oblasti. Znate da se prelazni periodi daju državama za one oblasti koje su i najosjetljivije i to najčešće budu neke vrlo finansijski skupe oblasti koje država ne može odmah da realizuje po članstvu. U ovom slučaju je to bila oblast koja delimično spada u zaštitu životne sredine, ali nije suštinski ona koja spada u one skupe sektore u okviru životne sredine, nego je, kažem, nešto što ima veze sa zaštitom ekosistema i zaštitom prirode. A u ovom slučaju, kažem, imali smo vrlo moćnu tradiciju i lobije koji su se zalagali za nešto što je potpuno suprotno onim što su evropski standardi u toj oblasti. Otkako je Malta postala članica Evropske unije, ona se promenila na mnogo načina. Neke od tih promjena su bile direktna posledica članstva, a neke su bile zapravo jednostavno rezultat globalizacije. Članstvo u Evropskoj uniji je obnovilo geopolitički značaj Malte kao male ostrvske države u Sredozemnom moru i dovelo je do fundamentalnog političkog, ekonomskog i društvenog razvoja na ostrvu. Civilno društvo je sve više postalo povezano sa evropskim civilnim društvom i dodatno je plus zaštićeno setom nadnacionalnih zakona koji se odnosi na oblast civilnog društva. Privreda je transformisana u privredu koja se prvenstveno zasniva na uslugama, dok je proizvodni sektor pomeren ka proizvodima veće vrednosti. Naravno, bilo je i velikih ulaganja u infrastrukturu i životnu sredinu, također i u zaštitu kulturnog nasleđa i poljoprivredu. Su date velika finansijska sredstva, odnosno velike investicije od strane evropskih fondova. Na finansijskom planu Malta je, da kažemo, prilično bezbrižna zato što je
uspela da se adaptira i da usvoji euro i da se uključi u eurozonu još 2008. godine, pa je samim tim zamenila svoju malu valutu za ovu zajedničku valutu koja je dosta jača i to je njoj pomoglo da prebrodi finansijsku krizu, finansijsku oluju koja je nastupila između 2007. i 2013. godine, bez ikakvih ozbiljnijih posledica po privredu. Za razliku od Kipra koji je, videli smo, upao u problem sa zaduženošću, Malta nije iskusila ovaj scenariju. Malta je postala, takođe za razliku od Kipra, Malta je članica Šengenskog sporazuma iz 2007. godine, dakle 2007. je postala članica Šengena, dok Kipar iz očiglednih razloga podeljenosti ostrva ipak nije još uvek članica Šengena. Ono što se do sada vodi kao kulminacija članstva Malta u Europskoj uniji je bio trenutak kada je ona predsedavala po prvi put savetom ministara. To se desilo 2017. godine između januara i juna. Naravno, da kažem, danas je zabeležena velika promjena u odnosu na stavove stanovništva prema Europskoj uniji u odnosu na ono kako je izgledalo kada je održan referendum pre tačno 20 godina. Zapravo, dokaz te pozitivne promjene zbog koje većina građana Malte tokom vremena prihvatila Evropsku uniju, je činjenica da je čak i na vrhuncu ekonomske krize, što sam malo pripomenula, 2009. godine, većina ispitanika na Malti je, tačnije njih 59%, je smatralo da je država imala koristi od članstva. Dakle, u trenutku kada su mnoge države vrlo sumnjičave prema budućnosti njihove države u Evropskoj uniji, kada je kulminacija finansijske krize nastupila, građani Malte u većem procentu nego na referendumu kažu da je njihova država imala koristi od članstva u Europskoj uniji. Šta više, novije istraživanje koje je urađeno 2018. godine je pokazalo da se 78% građana Malte osjeća privrženim Evropi. Koje su moguće objašnjenja zašto je Malta ostala, odnosno postala tako izrazito pro-EU? Tome nije razlog, verovatno to što su Maltežani najviše upućeni u to koja su to njihova prava kao građana Evropske unije. Naprot, nije to situacija, već jedno istraživanje je pokazalo da čak polovina građana Malte i nema pojma koja su njihova prava kao građana Evropske unije. Ali ono što svi građani Malte znaju da prepoznaju jeste šta se to promenilo i koje su to prednosti koje je njihovoj državi i njima lično donelo članstvo u Evropskoj uniji. Građani na Malti uglavnom povezuju Evropsku uniju sa slobodom putovanja, studiranja i rada u bilo kojoj od država članica Evropske unije. Do trenutka, kažem, dok je Malta postala članica 2004. zemlja se značajno promenila. Ona je izgradila snažnu ekonomiju slobodnog tržišta i turistička industrija je u međuvremenu procvetala. Ta privreda kontinuirano je nastavila da raste, preživljavajući finansijsku krizu, kao što sam rekla, bez relativno neoštećena, bez posledica. Sredstva koja su dolazila iz evropskih fondova su omogućila mnogo toga korisnog za Maltu, od poboljšanja puteva do zaštite kulturnog nasleđa. Članstvo je podstaklo akciju i po nekim pitanjima u vezi sa životnom sredinom koja bi vrlo dugo godinama ležala odložena, dakle ne bi se ništa radilo po tom pitanju. Međutim, ipak nisu svi elementi članstva baš tako široko i pozitivno pozdravljeni na ostrvu. Dolaze često pritužbe od građana da je život na ostrvima postao preskup, a mnogi smatraju da Evropska unija nije učinila mnogo toga da pomogne ovoj maloj državi koja je nenaviknuta na ogromnu količinu, odnosno ogroman broj migranata koji dolaze iz Severne Afrike u nju. I da upravo na tom pitanju migranske politike je se vidi glavna razočaranost građana Malte u Evropsku uniju. O tome ću nešto detaljnije reći malo kasnije. Upravo je to i jedan od glavnih razloga zašto u jednom trenutku smo imali čak i porast euroskepticizma na Malti u poslednje 2-3 godine. Dakle, upravo taj problem sa migrantskom politikom. Ali, kažem, vratit ću se na to malo kasnije.
Uprkos tim sumnjama u članstvo, podaci Eurobarometra, to je ono istraživanje koje se radi na nivou čitave Evropske unije i država kandidata, ne samo Evropske unije, pokazuju da je identitet Evropske unije dosta jači na Malti nego bilo gde drugde. Posebno je to izraženo među mlađom generacijom, koja je više međunarodno povezana, koja više putuje, dakle koja se više kreće, i da su njihova pozitivna osjećanja prema Evropskoj uniji takođe visoka. Čovjek koji je bio na čelu one laborističke vlade koja je 1996. godine rešila da neće nastavljati sa kandidaturom za članstvo, Joseph Muscat, i koji je vodio intenzivnu kampanju protiv članstva, danas kaže da je to najbolja odluka koju je Malta, odnosno njegova zemlja, mogla da donese, da postane članica Evropske unije. Ono što je interesantno u vezi sa Maltom, a što se ne sreće u nekim drugim državama Evropske unije, a posebno se ne sreće na Kipru, jeste da je Malta prilično, u priličnoj meri, društveno konzervativna. U kom smislu? U smislu da je religija važan deo njenog javnog života, iako smo svedoci toga da sekularizam sve više osvaja prostor u savremenom svijetu. Naravno, taj sekularizam polako dolazi i do ostrva, odnosno do Malte, ali ono po čemu je ona karakteristična jeste da je to poslednja država u Evropi i jedna od poslednjih u svijetu koja je legalizovala razvod, i to tek 2011. godine. Dakle, time se dočarava upravo taj stepen društvene konzervativnosti ove države. Ona je jedina država Evropske unije u kojoj je abortus ilegalan u svim okolnostima i ona je dobila garanciju protiv mešanja Evropske unije u njene zakone o abortusu tokom pregovora o pristupanju. Taj zakon o razvodu iz 2011. je praćen uvođenjem istopolnih građanskih zajednica. Dakle, to je veliki korak napred za jedno tako konzervativno ostrvo. Vlada je uvela nakon toga i neke od najprogresivnijih zakona koji se odnose na priznavanje pola, zatim društveni tabuji poput onih oko seksualnosti i netradicionalnih porodica takođe jenjavaju polako. I sad, koji su to razlozi koji utiču na promenu, da kažem, promenu vrednosti na Malti? Mnogo je razloga za to. Prvo je promena vlade. Dakle, od 2013. je na vlasti laboristička partija. Zatim, intenzivan ekonomski razvoj, široko poznavanje engleskog jezika, jer engleski jezik je zvanični jezik na Malti podjednako sa malteškim, i mnogi drugi faktori. A tome je posebno doprinela i Evropska unija, koja je odigrala značajnu ulogu time što je otvorila zemlju ka mrežama interakcije i razmene. Dakle, procenat malteških studenata koji učestvuju u Erasmus programu studiranja u inostranstvu porastao za skoro 80% između 2007. i 2013. godine. Ostrvo svake godine dočekuje više od milion turista, što je duplo više nego što Malta ima stanovnika, dakle on ima 500.000 stanovnika, i 3/4 Maltežana se na jednom istraživanju izjasnilo, odnosno reklo da se nedavno družilo sa građanima iz drugih evropskih zemalja. To je taj procenat od 3/4, od 75% je daleko premašuje prosek ostalih država članica Evropske unije. Dolazimo do ovog dela šta je ono čime je Malta nezadovoljna u pogledu svog EU članstva. Tokom decembra 2020. godine vlada Malte je postala nezadovoljna nedostatkom evropske solidarnosti, i to po pitanju migracije, odnosno migrantske politike, i po pitanju pandemije koronavirusa. Malteško društvo od tog trenutka postaje sve više kritično prema Evropskoj uniji. Naravno, i dalje su visoki ovi procenti njihovog pozitivnog pogleda ka Evropskoj uniji. Međutim, kritičnost sve više dobija na značaju. Od tog trenutka, dakle od zime, decembra 2020. Vlada Malte razmišlja da se okrene bilateralnim odnosima sa nekim drugim državama van Evrope. Koje su to države i zašto se okreće njima, vidjet ćemo sada. Dakle, upravljanje tim neregularnim migracijama je glavni prioritet za Evropsku uniju već duži niz godina. Ali još uvijek nema naznaka da će biti dogovorena jedna sveobuhvatna politika koja se odnosi na migrante.
Na jesen 2020. godine Evropska komisija je predložila novi pakt o migracijama i azilu, koji je, da kažemo tako, pesnički zalutao u blatu suprotstavljenih nacionalnih interesa i regionalnih rivalstava. Šta to znači? Znači da imamo u Evropskoj uniji grupu država koja se zalaže za koja se zove koalicija voljnih, koja čine države koje podržavaju sveobuhvatnu evropsku migracionu politiku, koja delimično smanjuje teret država članica na prvoj liniji, odnosno država članica na udaru, i država Višegradske grupe, to su, da kažem, njihovi rivali, koji smatraju da je migrantska politika isključivo stvar nacionalnih nadležnosti, odnosno nacionalnih prerogativa. Sa tim u vezi, to je jedan primjer izazova sa kojima se Evropska unija suočava u pokušaju da pomiri ove dve suprotstavljene grupe država i ne uspeva da nađe rešenje, odnosno da napravi tu jednu sveobuhvatnu migrantsku politiku. Dakle, kao što vidite, izazovi s kojima se Malta suočava nisu tako beznačajni. Zemlja ima jedan od najvećih procenata izbjeglica po glavi stanovnika u Evropskoj uniji. Nije iznenađenje da je baš to pitanje upravljanja neregularnim migracijama dugo bio vodeći prioritet politike na Malti. I to i dalje i danas ostaje jedna vrlo važna i kontroverzna tema za maltešku javnost. Naime, Malta se više od decenije zalagala za reviziju Dublinske uredbe kojom se reguliše azil, odnosno kojom se stavlja neprimeren teret na zemlje koje su prva tačka ulaska za tražioce azila. I zbog toga je vlada Malte pozvala na jednu sveobuhvatnu migrantsku politiku koja uključuje i funkcionalnu podelu tereta uspostavljanjem stalnog sistema za preseljenje tražioca azila. I ono što je interesantno i važno da se pomene jeste da Malta ogromnu većinu tih migranata, odnosno izbjeglica, prima duž centralno-mediteranske linije, odnosno rute preko Libije. I njoj je jako važna ta bilateralna politika prema Libiji, odnosno takozvana libijska politika. Međutim, za Evropsku uniju rekla sam da je migranska politika jako važna i jedan od važnih prioriteta, ali libijska politika apsolutno je na tamo nekom nivou nebitnih prioriteta, bez obzira što je Libija država u kojoj besni rat i dešava se egzodus migranata i izbjeglica. E sad, nezadovoljna tim nedostatkom solidarnosti u Evropskoj uniji, Malta se okrenula saveznicima van Evropske unije. Pa je tako, u jednom momentu, tokom proleća 2020. godine, premijer Malte Robert Abela otkrio da Malta pregovara o sporazumu o statusu snaga sa Sjedinjenim Američkim Državama. Taj sporazum je navodno bio usmeren na borbu protiv krijumčarenja ljudi i organizovanog kriminala koji potiče iz Libije. Takođe, Evropski program za praćenje solidarnosti je utvrdio da dok se pandemija koronavirusa širila, Evropska unija i njene države članice nisu uspele da pruže suštinsko olakšanje Malti u tim prvim mesecima krize. Zaista 70% malteških ispitanika u jednom specijalu koje je posvećeno istraživanju koronavirusa, sprovedenom u maju 2020. godine, reklo je da je bilo manje saradnje među državama članicama Evropske unije nego što su oni očekivali. Pošto su države širom Evrope uvele zabranu izvoza lekova i lične zaštitne opreme, u početnim fazama krize naravno, ministar spoljnih poslova Malte je sa ponosom istakao Kinu kao zemlju u kojoj je Malta pronašla adekvatnog partnera i gde je ona pronašla zapravo utehu u svojim dugogodišnjim bilateralnim vezama van Evropske unije. Od odnosa na koje se Malta oslanjala tokom početnog talasa pandemije, ovaj ministar spoljnih poslova je istakao pored odnosa sa Kinom i prijateljstvo, odnosno odnose sa Hong Kongom, Japanom, Indijom, Kuvajtom. Dakle, to su bili odnosi od primarnog značaja. Takođe, ne treba zaboraviti da su u manjoj meri i tri države članice, Italija, Nemačka i Španija, pružile ograničenu podršku tokom tog početnog perioda. U pozadini ove migrantske krize i krize oko koronavirusa, vladajuća laboristička partija je to iskoristila da pojača populističku retoriku, optužujući Evropsku uniju da nije ponudila suštinsku
podršku Malti, istovremeno hvaleći ove druge strateške bilateralne odnose izvan Evrope. I svakako nema sumnje da će u oblastima politike koje se odnose na migrante i migrantsku politiku Malta nastaviti da vrši pritisak da se napravi jedna sposobnija i kohezivnija Evropska unija, odnosno da ta politika bude sposobnija i kohezivnija. Pošto sada se bliži 20. godišnjica od članstva Malte u Evropskoj uniji, još uvek nije obavljeno istraživanje koje bi pokazalo šta zvaničnici misle šta je članstvo u Evropskoj uniji donelo njihovoj državi, ali je pre 4 godine urađeno istraživanje povodom 15. godišnjice članstva Malte u Evropskoj uniji i postavljeno su zvaničnicima dva pitanja. Šta smatrate glavnim dobicima pristupanja i gde mislite da Evropska unija nije uspela da zadovolji potrebe države, odnosno Malte? Prvi koji je odgovorio na ta pitanja bio je Jozef Muscat, lider laborističke partije i premijer, koji videli smo da pojačava tu populističku retoriku. Međutim, njegovi stavovi o Evropskoj uniji su, da kažem, pretežno pozitivni, bez obzira na tu retoriku. On kaže da je ulaskom u Evropsku uniju Malta dobila pristup unutrašnjem tržištu od preko 500 miliona ljudi, da ljudi mogu slobodno da studiraju i rade na Malti, kao što su to učinili i mnogi Maltežani širom država članica Evropske unije, ali da se uvek može učiniti mnogo više u borbi protiv porasta ekstremnih stavova, odnosno posebno dosta treba da se uradi kako bi se rešila situacija oko migranata, od rešavanja njenih osnovnih uzroka do osmišljavanja pravednijeg sistema raspodele među državama članicama. Njegov, da kažem, protivnik, politički protivnik, bivši premijer i vođa nacionalne partije, to je druga najveća partija na ostrvu, Lorenz Gonzi, takođe ima pozitivne stavove o tome šta je država dobila tokom 15 godina. Kaže da je pristupanje Malte i kasnija odluka da se pridruži eurozoni su se pokazali kao vrlo uspešna priča u svim aspektima. Da je ključni test savladan tokom finansijske krize od 2008. do 2013. godine, kada je Malta nadmašila neke druge države koje tada nisu uspele da se izbore sa izazovima. Pristupanje je dovelo do ulaganja bez presedana u sektoru usluga, u životnoj sredini, zaštiti kulturnog nasljeđa i obrazovanju i da to nastavlja i dalje da daje rezultate i da bez obzira na nedostatke koje Malta ima kao najmanja država članica i nedostatke vezane za izolovanost, odnosno lokaciju, ona je vrlo dobro integrisana u unutrašnje tržište i da se to nije desilo slučajno jer je ona imala sreće, već zato što je mnogo truda uloženo. Drugi bivši lider ove nacionalne partije, Simon Busuttil, je delimično deli ove stavove koje je izneo sadašnji predsednik nacionalne partije i on kaže da je na osnovu jednog od istraživanja barometara se pokazalo da bi samo 12% Maltežana glasalo za izlazak iz Evropske unije, što je veliki pomak u odnosu na ono kako je izgledalo, kažem, na osnovu referenduma, na referendumu o pristupanju. Naravno, bilo je i razočarenje umeđu vremenu, jer su očekivali veću pomoć od Evropske unije, posebno oko migranata, a postoji jedna, da kažem, negativna priča u vezi sa prodajom državljanstava. Dakle, bila je razvijena jedna šema prodaja malteškog državljanstva, jer u jednom trenutku je bilo lako doći do tog državljanstva, kao što je bilo lako doći i do državljanstva Bugarske, Mađarske i Rumunije. E, Malta je bila na spisku tih država gde je bila ta, da kažemo, afera, jedna od afera izražena. Ali svakako je članstvo u Evropskoj uniji i događaj koji je najveći događaj nakon sticanja nezavisnosti od Britanije, drugi najveći događaj nakon sticanja nezavisnosti od Britanije po mišljenju ovog drugog lidera nacionalne partije. Današnja istraživanja pokazuju da 75% stanovnika Malte veruje da će da bi zemlje bilo gore ukoliko bi izašla iz Evropske unije, a videli smo da samo 12% se zalaže za izlazak iz Evropske unije. Dakle, iako imamo ove porast
populističkih i euroskeptičnih stavova, ipak to nije taj nivo zabrinjavajućeg euroskepticizma. Na kraju, šefica upravnog i akcijnog odbora, to je jedna kancelarija koja se bavi odnosima Malte i Evropske unije, Mandy Falzon, kaže da su građani Malte dosledno pokazali godinama da se zalažu za članstvo, ali da bezbednost, odnosno pitanje migranata, ostaje glavna briga za njih i da je Evropskoj uniji često bilo zamereno upravo to da nije uspjela da nađe zajednički evropski odgovor na ovaj problem. Kao najmanja država članica, Malta se intenzivno zalagala da se u nekim politikama uzmu u obzir karakteristike tih malih država, posebno se to odnosi na poljoprivredu kao jedan od važnih sektora privrede. Dakle, i trebalo bi nastaviti da se razmatra u budućnosti da se uzimaju u obzir različitosti tih takvih posebnih, da kažemo, posebnih država u smislu veličine. I poslednji komentar, odnosno poslednji utisak, jeste od predsjednika Malteškog poslovnog biroa, Simona Dečezarea, koji kaže da je Malta značajno dobila od članstva, da je najvidljivije ulaganje u kapitalne projekte, koji su realizovani umeđu vremenu uz sufinansiranje iz evropskih fondova, pri čemu su kohezioni fondovi dali ogroman doprinos unapređenju infrastrukture, zdravstvenim i obrazovnim objektima, zaštiti, odnosno obnovi kulturnog nasleđa, da je turistički proizvod postao apsolutno atraktivniji, da je blagostanje građana uvećano, ali da nesumnjivo Evropska unija je izneverila Maltu po pitanju solidarnosti, odnosno pitanja migratske politike. Videli ste da se većina zvaničnika, političara i predstavnika, ne samo političara, nego predstavnika nekih drugih organizacija, slaže da je Malta mnogo dobila i ona je nesumnjivo mnogo dobila. Kažem, od buduće sposobnosti Unije da se izbori sa migrantskom politikom, odnosno da napravi jednu takvu sveobuhvatniju migrantsku politiku, će zavisiti da li će ovi stavovi protiv Evropske unije jačati ili će ostati ovako u ovim nekim, da kažem, kategorijama kad mogu lakše da se kontrolišu. Ja bih ovim završila današnju tribinu i najavila da sledeći put ćemo malo promeniti temu, samo trenutno ćemo promeniti temu, govorit ćemo o cirkularnoj ekonomiji u nekim državama članicama. Pošto je nedavno bila Evropska zelena nedelja, mislim da je tema cirkularne ekonomije jako važna, da njoj posvetimo jednu tribinu. Hvala na pažnji.